Na preskonferenciji Medija centra predstavljena je analiza sadržaja centralnih informativnih emisija i javnog mnijenja o povjerenju i radu lokalnih javnih emitera. U 4 opštine u kojima je rađeno istraživanje gdje postoji lokalna javna televizija Nikšić, Pljevlja, Rože i Budva, čak 63,6 onih koji gledaju njihov program kaže da je informativni program danas bolji nego što je bio prije godinu. Iako su lokalne televizije manje gledane od nacionalnih i kablovskih, građani im ipak više vjeruju, ističe Slaven Živković iz De Facto Consultancy agencije. Dominantno ljudi kažu da gledaju televiziju Nikšić, Pljevlja i Rožaje zbog brzine vijesti i informacija koje im ovi lokalni mediji daju. Građani su također zadovoljni raznovrsnošću programa, posebno kod televizije Nikšić i televizije Budva. Da je televizija Nikšić najgledanija televizija u Nikšićkoj opštini pokazuje podatak da je 35,5% ispitanika odgovorilo da im je prva asocijacija za televiziju upravo naša medijska kuća, dok se procenat od 26,4% odnosi na sve nacionalne televizije. Na pitanje zbog čega najčešće prate baš televiziju Nikšić, 28,1% ispitanika kao razlog je navelo pravovremeno emitovanje informacije. 21,2% građana smatra da televizija Nikšić emituje raznovrstan program, a 17,3% da ima kvalitetan program. Također, 17,3% ispitanika smatra da je televizija Nikšić objektivna. I portal Radio Televizije Nikšić bilježi izuzetne rezultate, tako da prema istraživanju De Facto agencije taj medij prati 76,9% sugrađana. Sve navedeno je motiv da nastavimo sa pozitivnim trendovima u poslovanju, ističe direktor Radio Televizije Nikšić Nikola Marković. Mi iz Televizije Nikšić smo prezadovoljni, naš portal prati 79% Nikšićana, 65-6% građana gleda televiziju Nikšića, vjeruje 74%, dakle sve su to podaci na koje smo ponosni i ono na što smo Posebno ponosni jeste to napomen neke televizije. Kad pitate građane Nikšića, prvi im je refleks, znači prva asocijacija je televizija Nikšić, 35,5%, dok tek na drugom mjestu dolaze nacionalne televizije sa 24,5%, što nam govori da smo na nivou Nikšića konkurentni, ako ne i gledani od nacionalnih televizija. Donošenje novog zakona o audiovizualnim medijskim uslugama, koji u formi nacrta predviđa obavezu izdašnijeg finansiranja lokalnih javnih emitera, prilika je da se unaprijedi položaj lokalnih javnih emitera, a samim tim informisanje javnosti. Ovo je prilika da pozovemo državu da se što prije usvoji zakon koji definiše status lokalnih javnih emitera, prije svega njihovo finansiranje. Jer država ne smije da zaboravi da osim nacionalnog javnog servisa, ona je vlasnik i osnivač kroz lokalne samouprave lokalnih javnih emitera. Na konferenciji za medije potpisan je memorandum o saradnji lokalnih javnih emitera koji učestvuju u projektu i Medija centra u cilju unapređenja komunikacije i saradnje u oblasti informisanja javnosti i unapređenja profesionalnih standarda.